Poštovani gledalci, evo nas ponovo u našem studiju. Kao što sam već najavila, moj gost je vršilac dužnosti direktora javne ustanove Bosanski kulturni centar Aviza Begović Kalesija, gospodin Fahrudin Sinanović. Dobro jutro, evo, hvala vam što ste izvodili svoje vrijeme i bili gostom u mojoj jutarnjoj emisiji. Hvala vama za poziv, salam aleik, dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Uvijek je zadovoljstvo odazvati se na poziv televizije Neon, jer mi moramo znati ulogu medija danas u društvu. Hvala vam lijepo. Evo, ja sam već i našim gledalcima najavila da je tema jutra prvi pozorišni festival u Kalesiji. Evo, o tomu ćemo razgovarati. Pa kažete nam odakle ideja za ovaj festival i o čemu se u stvari radi? Sam se na direktor BKC vršila dužnosti javne ustanove Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović Kalesija. Moja obaveza je da pratim dešavanja i u cijeloj Bosni i Hercegovini i u regionu na području Tuzlanskog kantona. A to mi pomaže i činjenica da poznajem dosta ljudi iz te branše, iz oblasti kulture. Odnedavno na poziciju isto vršio sam direktor Bosanskog kulturnog centra u Živincama, postavljen je mladi glumac Elmir Krivalić. I prije ove priče o festivalu mi smo se čuli, uvezali se, dogovarali neke zajedničke projekte i dogovarali smo saradnju i na drugim kulturnim sadržajima, ne samo kad je festival u pitanju. Kasnije će doći priča o festivalu, s obzirom da je on glumac, da je dio ove priče oko festivala, da je igrao nekim predstavama, on je ponudio nama, ne samo meni, ponudio je svim kulturnim centrima na području Tuzlanskog kantona. Mi smo imali jedan sastanak u Tuzli sa glumcem Vladom Kjeroševićem, koji je dekan na Akademiji dramskih umjetnosti u Tuzli, i praktično tad smo dogovorili ovu saradnju da se uključe u ovaj projekat uz teatar Kabare i Bosanski kulturni centar Živincama i Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović Kalesija. Ja sam sa zadovoljstvom prihvatio ovu ponudu, drago me da je i načelnik prepoznao ovo kao nešto vrijedno i, kažem, krenuli smo u to. Vjerujte, prvi put imamo pozorišni festival. Bilo je dosta pozorišnih predstava, bude jedna, pa nakon 2-3 mjeseca druga i tako dalje. Međutim, da smo imali u mjesec dana 5 predstava, to do sad nismo imali. Kako će proći, ostaje da vidimo. Ja se nadam da će biti dobar odziv publike. A evo, kad je prva predstava u Kalesiji? Prva predstava u Kalesiji je u subotu 23. septembra u 19.30 sati. Riječ o predstavi Đavolja posla, riječ je o komediji, izuzetno zanimljivoj komediji koja na jedan ironičan, satiričan način govori o dešavanju u pozorišnom svijetu, ali ujedno i o tim nekim negativnim pojama općenito u društvu. Uostalom, zadaća umjetnika, bilo da je riječ o književnicima, glumcima, bilo kojim drugim, jeste da propituju, da društvene pojave, da kritikuju, da ukazuju na te neke negativnosti, a uvijek na jedan taj, da ima taj jedan umjetnički obol, neki umjetnički pečat. A koje su još predstave koje će biti izvedene u pozorištu u Kalesi? Da kažem da će predstave biti, imamo 5 predstava ukupno, 3 su za odrasle i sve 3 su komedije i sve će biti igrane subotom. Izabrali smo subotu, kad smo birali dole dane, dole Živince su izabrali četvrtak, tu za petak, i mi smo uzeli subotu. Dakle, u subotu 19.30, 23. septembra, je Đavolja posla predstava autora Miroljuba Nedovića, režiser je Vlado Kjerošević uz asistenciju Irfana Kasumovića. Tamo sljedeća subota, 30. septembra, isto u 19.30 sati u BKC-u, na rasporedu je komedija Život i smrt autora Giuseppe Gioacchina Bellija. Dramatizaciju i režiju radio je Damir Mahmutović. Subota 7. oktobar, na redu je komedija Mir, autora Aristofana. Tu je režiser Damir Altunbabić. I osim ove 3 komedije imamo 2 drame za učenike. One će biti igrane ponedjeljkom. Prva će biti 16.10.
16. oktobra u 13.30 sati. Riječ je o drami Eneida, režirao je Damir Mahmutović. Riječ je o antičkom dijelu iz doba antike, autora Publije Vergilije Maron. To je štivo koje je u lektiri zastupljeno i ovo je otprilike drama za starije osnovce u 8. i 9. i za srednjoškolce. I festival se završava predstavom za djecu Aska i Vuk. To je za mlađe osnovce, za učenike do 5. razreda. Dramatizaciju je uradio Nijaz Alispahić, a režiju potpisuje Damir Altunbabić. Dakle, to je tih predstava. Imamo tri komedije za odrasle koje će igrati subotom, počeo od 23. septembra, i imamo dvije predstave za djecu, odnosno za učenike. Evo što ovakav festival znači za Kalesiju i za Bosanski kulturni centar? Prvo, organizacija bilo kakvog kulturnog sadržaja jeste širenje pozitivne slike o lokalnoj zajednici. Kultura je najjeftiniji način reklame. Evo vidite, medijski pokrovitelji ovog festivala su Federalna televizija, BH televizija, Televizija Face, naravno uz naše lokalne medije od Neon televizije i naši lokalni portala, dakle BH televizija, Federalna televizija, Televizija Face, Dnevni avaz za oslobođenje, portali Kliks, Fokus, Faktor, Radio televizija Tuzlanskog kantona, dakle, svugdje se tu spominje i Kalesija. Ide jedna pozitivna priča iz Kalesije. Nažalost, mi smo svjedoci da ljudi drugačije percipiraju Kalesiju. Aha, to iz Kalesije. Znamo ostalom na koji način nam doživljavaju i mi na ovaj način se trudimo da popravimo sliku o Kalesiji, šaljemo pozitivnu sliku. Vidite, Kalesija je sredina u kojoj imamo pozorišni festival. Mnogi gradovi u Bosni i Hercegovini nisu imali pozorišni festival. To je jedna dobra stvar. Druga dobra stvar je što ćemo mi na ovaj način da odgajamo pozorišnu publiku. Odgajamo pozorišnu publiku. Ako mi sa ovim festivalom, sa ovih pet predstava, dobijemo 30 kalesijaca, 30 gledalaca koji će jedva da čekaju narednu predstavu da dođu u pozorište, pa one 2018. ponovo dobijemo novih 30, pa 19. novih 30, mi ćemo dakle da odgojimo jednu kritičnu masu pozorišne publike. To je jedno. I još druga stvar, treća stvar, kad je riječ o pozorišnoj umjetnosti, treba razmišljati, ja razmišljam kao direktor, ne znam ni dokad će ostati, to je najmanje bitno, ali treba razmišljati u pravcu da i mi imamo, da okupimo ljude koji mogu sami napraviti pozorišnu predstavu. Imamo odličnog akademskog glumca, Ermina Hođića, imamo Samira Karića, Amira Muminovića koji su igrali u predstavama Harisa Pašovića. Dakle, imamo ljudi, imamo talenata, samo to treba okupiti i napraviti ekipu koja može da iznese tu predstavu. Imamo tu polijepog posla, ali mislim da imamo kadrove, imamo ljude, imamo glumce koji bi mogli nešto napraviti. Dakle, da ovo bude taj početak te neke priče na neki ozbiljniji način. Do sad je bilo pokušaj, znam da su neki momci zvukovija radili, znam da naš Ticko tu već nešto radi, ali nije bilo nekog ozbiljnijeg, sistematičnijeg pristupa, nije jedna institucija stala iza takvih priča, iza takvih projekata. Evo, sad je možda prava prilika da BKC stane iza jednog takvog projekta. I na kraju, meni je drago što, evo, mi imamo saradnju Teatra Kabare u Tuzli, Akademije dramske umjetnosti u Tuzli, Bosanskog kulturnog centra u Živinicama i Bosanskog kulturnog centra Alija Izetbegović Kalesija. Naime, i privrednici se udružuju, i političari se udružuju, neke razne korporacije, koalicije. Pa zašto mi ne bismo napravili tu neku kulturnu, nazovem koaliciju, pomoć koje ćemo lakše rješavati, zajedno rješavati zajedničke probleme, probleme koje nas tište zajedno, a i lakše ćemo udovoljiti građanstvu za njegovim potrebama, kulturnim potrebama. Dakle, i to je jedna dobit, ta saradnja. Da, evo, ovaj festival je prvi put proširen i na druga dva grada. Mislim da je velika stvar da je među ta dva grada i Kalesija. Sigurno. Ja vjerujem da ostali nisu prepoznali koja je to, ali vjerujte mi da će iduće godine sigurno biti još tih općina koje su
ušla u ovu priču. Nama je drago da smo mi u startu, to nam osigurava da iduće godine možemo biti dio ove priče. Možda će neke iduće godine neko željeti da bude, ali neće moći, jer možda glumci neće moći igrati 5 predstava u toku sedmice. Da, evo, mislim da je ovaj festival jako lijepa priča i da će privući naše sugrađane. Vi ste imali još nekoliko manifestacija što se tiče Kalesijskog ljeta. Nekako ovo ljeto baš bilo u znaku kulture. Kalesijsko ljeto je završeno. Jeste li zadovoljni organizacijom i s onim događajima koji su prošli? Jesu li izazvali onoliku pažnju koju ste vi očekivali od naših sugrađana? Kao odgovor na vaše pitanje, prvo da pozovem publiku da dođe na ove pozorišne predstave. Mi da kažemo da je cijena ulaznica će biti 5 maraka za ove tri komedije za odrasle, za učenike još ćemo vidjeti koja će biti cijena. I evo, mi smo se dogovorili da poklonimo dvije ulaznice. Da, ja ću na kraju vašeg gostovanja, evo, možemo i sad iskoristiti tu priliku, da ćemo za dva naša gledatelja pokloniti ulaznicu za predstavu Đavolja posla. Pa evo, dva najbrža gledatelja neka se javi na naš mail. Ja ću poslije objaviti ko je dobio ulaznice. Evo, nadam se da ćete odmah krenuti da nam pošaljete mail, napišite svoje ime, prezime i broj telefona i osvojite ovu lijepu ulaznicu. Evo, ja ću na kraju javiti ko je osvojio, pa ćemo se dogovoriti, ali tako, o načinu preuzimanja i dostavljanja ulaznica, da. Sada kažem da je ovo prilika za kalesijsku publiku, pogotovo za onu koja je ovako malo kritičnija kad u pitanju kulturnih sadržaja. Evo, sada donosimo 5 predstava, to je riječ o akademskim predstavama, ozbiljni projekti, ozbiljni kulturni događaj. Dakle, ovo je prilika da se publika odazove. Ja vjerujem da će to tako biti. Kad riječ o kalesijskom ljetu, ja sam ipak zadovoljan sam odzivom publike. Imali smo i kvalitetne kulturne sadržaje, od Večeri sevdaha pa mnogih drugih izložbe, fotografija, Jedna rijeka kod Drina, Jedna kuća kod svoja Fade Banjanović Bracika, i imali smo druge večere folklora, promocije knjiga. Dakle, imali smo vrijednih tih sadržaja. Počeli smo naravno onom Bajramskom akademijom posle Ramazana, doček Ramazanskog Bajrama sa Bajramskom akademijom. Onda nedavno smo imali i obilježili smo nacionalni dan svjesnosti o bibliotekama. Gradska biblioteka Kalesija, koja od početka ove godine dijeli u okviru Bosanskog kulturnog centra, dio je međunarodnog projekta Erasmus Plus, koji ima za cilj unapređenje biblioteka i razvoj biblioteka u zemljama Zapadnog Balkana. To je na međunarodni projekat. Eto, i u taj projekat smo se uključili. Raspisali smo natječaj za izbor najboljeg slogana kao odgovor na pitanje zašto trebam čitati i zašto trebam biti član biblioteke. Imali smo solidan odziv građana i učenika i tako 8. septembra smo dodijelili nagrade autorima najboljih slogana. Da, evo, ja mislim da je sve to ono što smo trebali reći. Ja ću još jednom da pozovem naše građane da posjete predstave koje će se održati u okviru prvog pozorišnog festivala u općini Kalesija. Hvala vam. Samo još da kažem da je nakon festivala odmah nam slijedi kulturna stacija Ikre u oktobru. Dakle, bit će dosta kulturnih događaja, kulturnih sadržaja. Treba nam finih, treba nam lijepih vijesti koje ćemo da šaljemo iz Kalesije. Zato pozivam publiku da i ona uljepša, da uveliča sve ove kulturne događaje svoje dolascima. Da, evo, to se u ostalom i radi zbog gledatelja, zbog publike, da nam se onako malo taj društveni život, znamo u kakvom se stanju, sve se žuri na posao, pa mislim da je odušak otići na jednu predstavu i pogledati lijepu, kvalitetnu predstavu. Pa sigurno, to je prilika, eto, i za mlade. Najjeftiniji izlazak, otićeš tamo u kafić, potrošiš 5-10 maraka, bolje ti dođi na predstavu sa suprugom, sa djevojkom, dovedi sestru, brata, prijatelja, prijateljicu, dođite u pozorište, to je jedan kulturi događaj. Uvijek ćete nešto izvući, nešto naučiti iz predstave. Vi se ne morate složiti sa svim onim što vam kao poruku šalju u glumci. Kad se nećete složiti, ali eto, ipak nešto ćete novo saznati, naučiti, vidjeti. Tako da u svakom slučaju
ostaje poziv svima da dođu u što većem broju i da damo još taj neki veći značaj ovom prvom pozorišnom festivalu u Kalesiji. Hvala vam puno na gostovanju, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gosti u jutarnjoj emisiji. Hvala vam.